Gospodine ministre, pripadnici policijske uprave počeo rade po dnevnom rasporedu rada. Raportira Zoran Vuković, načelnik odeljenja policije. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač i načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević potpisali su danas ugovor o zamjeni nepokretnosti, čime će biti omogućeno smještanje policijske stanice Višegrad u centar opštine. Potpisnici su istakli da je ugovor sklopljen na obostranu korist. Ovo je jedna velika stvar za Ministarstvo unutrašnjih poslova, za našu stanicu policije ovdje u Višegradu, jer dobija jedan objekat u centru grada, što će omogućiti policajcima mnogo efikasnije i brže djeluju da rade svoj posao na zaštiti građana njihove imovine, a također građanima će omogućiti da rješavaju svoje probleme, naročito u pitanju upravno-pravnih poslova tu u centru grada, mnogo brže i efikasnije. Što se tiče inače policijske uprave Foča, a samim tim i Višegrada, bezbjednost je apsolutno povoljna, nema teških krivičnih djela ni nekih slučajeva koji mogu da uznemiruju građane ili da se građane osjećaju ugroženo, znači ona je povoljna situacija. On je istakao da je saradnja sa opštinom Višegrad na veoma visokom nivou, zahvaljujući načelniku i njegovim saradnicima koji razumiju potrebe grada i građana i potrebe funkcionisanja policije u ovom gradu. Sa opštinom Višegrad, kao što vidite i danas iz ovog primjera, je na veoma visokom nivou i zahvaljujući načelniku i njegovim saradnicima koji razumiju potrebe i grada i građana i također potrebe funkcionisanja policije u ovome gradu u cilju zaštite građana i njihove imovine i bezbjednosti u ovome gradu. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević rekao je da je opština prepustila zgradu Ministarstva unutrašnjih poslova te pomogla renoviranje određenih prostorija, a da je za uzvrat dobila objekat koji je ranije koristila policijska stanica Višegrad. Slobodno mogu reći da je ministarstvo, odnosno policijska stanica Višegrad, dobila jedan dobar objekat koji smo mi koristili u prethodnom periodu i da su uslovi mnogo bolji nego što su bili u zgradi u kojoj su bili u prethodnom periodu. Opština Višegrad je i pomogla u mnogim stvarima i u opremanju određenih prostorija, tako da mislimo da je na obostrano zadovoljstvo sklopljen ovaj ugovor i nadam se da će još dugo godina ministarstvo da koristi ovaj objekat koji je u samom centru grada. On je istakao da će stari objekat policijske stanice Višegrad, koji je sada u vlasništvu opštine, biti dodijeljen komunalnom i vodovodnom preduzeću, da bi i njima bio omogućen što bolji i efikasniji rad. Višegradska opštinska uprava prošle godine je preseljena u gradsku kuću u Andrićgradu.